Poštovani gledaoci, dobar dan. Gledate centralne vijesti Herceg televizije u 16 časova i 30 minuta. Na početku izdvajamo teme dana. Konstitutivna sjednica Narodne skupštine Republike Srpske. Potpisan ugovor o koncesiji za izgradnju solarne fotonaponske elektrane Trebinje 2. 5 godina od osnivanja javne ustanove Ekologija i bezbijednost. Od sutra kontrola saobraćaja u Trebinju, u petak u Nevesinju. Novoizabrani srpski član predsjedništva Željka Cvijanović i predsjednik Republike Srpske Milorad Dodik svečano su položili zakletvu u Narodnoj skupštini Republike Srpske i stupili na dužnost. Nakon polaganja zakletve, novoizabrani predsjednik Srpske Milorad Dodik svečano će preuzeti dužnost u Palati Republike. Smatram da je ovo veliki dan za sve nas. Smatram da smo pokazali veliki kapacitet i potencijal kao Republika Srpska ponovo, da prvi uđemo u formiranje vlasti, da nemamo nikakvih odugovlačenja, znajući da su pred nama veliki izazovi, ali isto tako znajući da su pred nama i oni veliki poslovi koji građani od nas očekuju da budu završeni u roku. Zahvaljujem se svima koji su danas prisustovali u ovom velikom događaju, zahvaljujem se onima koji su dali doprinos da Republika Srpska sve ove godine prođe na jedan stabilan način, odgovoran način kroz sve one krize koje su nas pratile, ne zato što smo ih mi prouzrokovali, već zato što su one izazvane na globalnom planu. Republika Srpska je za mene impresivna društvena, politička i teritorijalna zajednica. Ona republika koja je stvorena voljom naroda, sa željom da svi u njoj različiti, po različitim osnovama, ipak nađu načina da uspješno i sretno žive. Ta republika je bila i nama koji smo učestvovali u prvom zasjedanju Narodne skupštine kada je doneta odluka o formiranju Narodne skupštine uvijek bila na pameti. Poslanici Narodne skupštine Republike Srpske položili su zakletvu. Poslanik Ujedinjene Srpske Nenad Stevandić izabran je danas za predsjednika Narodne skupštine Srpske. Zahvalan sam svima koji su glasali i koji nisu glasali za mene jer smo mi svi Republika Srpska, rekao je on i istakao da je zahvalan za ukazano povjerenje. Poslanici opozicije bili su protiv izbora Stevandića jer, kako tvrde, politički nije bio principijelan. Kolegijum predstavničkog doma Parlamentarne skupštine BiH u sadašnjem sazivu sazvao je za 1. decembar konstitutivnu sjednicu novog saziva, izjavio je predsjedavajući ovog doma Nebojša Radmanović, koji će kao najstariji poslanik predsjedavati ovoj sjednici. Ministar energetike i rudarstva Petar Đokić, generalni direktor elektroprivrede Luka Petrović i izvršni direktor za investicije i razvoj elektroprivrede Jovica Vlatković potpisali su danas u Banja Luci ugovor o koncesiji za izgradnju i korištenje solarne fotonaponske elektrane Trebinje 2 u Trebinju. Ukupna vrijednost investicije je oko 84 miliona maraka, a koncesija je dodijeljena na maksimalan period od 50 godina. Član predsjedništva SNSD-a Staša Košarac izjavio je da je Republika Srpska, uprkos svim opstrukcijama, pritiscima, neistinama i obmanama, kojima su se služili izborni gubitnici i nelegalna centralna izborna komisija, prva krenula u proces konstituisanja institucija i vlasti, čime je još jednom pokazala svoj puni demokratski kapacitet. Pozdravljam stupanje na dužnost novoizabranog predsjednika Republike Srpske Milorada Dodika i konstituisanje novog saziva Narodne skupštine Srpske, pred kojim će prvi put i novoizabrani srpski član predsjedništva BiH Željka Cvijanović položiti svečanu zakletvu. S radošću ističem da je Republika Srpska prva osvojila budžet i ekonomsku politiku za narednu godinu i da će prva izabrati i novu vladu Republike Srpske. Stranke koje su i ranije činile skupštinsku većinu predvođenu SNSD ponovo su se okupile oko Srpske i njenih institucija i dokazale da narod nikada ne griješi, poručio je Košarac. On je ocijenio da se snaga Republike Srpske i srpskog naroda manifestuje sposobnošću brzog provođenja izbornih rezultata i konstituisanjem vlasti. Snaga, stabilnost i funkcionalnost institucija Srpske garantuje da ćemo biti spremni i sposobni da se suočimo sa svim političkim i ekonomskim izazovima koji nas svakako čekaju u narednom periodu, naglasio je Košarac.
On je u izjavi za Srvnu upozorio i na, kako je rekao, žalosnu činjenicu da opozicione političke partije ili ono što će od njih ostati nakon žestokih unutarstranačkih obračuna ne pokazuju ni najmanju želju niti namjeru da svojim postupcima i stavovima doprinesu jačanju Republike Srpske i njenih institucija. Oni kažu da ne priznaju rezultate izbora, ali su spremno prihvatili mandate na svim nivoima. Ponovo su po ko zna koji put odbili poziv predsjednika Srpske Milorada Dodika za razgovor i dogovor o ključnim pitanjima za budućnost Republike Srpske, ali je zato politički penzioner Mirko Šarović otrčao u Sarajevo da se sretne sa Nerminom Nikšićem, s kojim su mjesecima prije izbora i pod patronatom stranaca dogovarali koaliciju i vlast u Sarajevu, rekao je Košarac. On je dodao da takvi postupci opozicije potvrđuju da ih nikada nije interesovala ni Srpska, ni njene institucije, niti izborna volja građana. Siguran sam da Šarović od Nikšića nije tražio deblokadu ključnih strateških projekata za Republiku Srpsku, da nije ni pomenuo izgradnju gasovoda između Srpske i Srbije, Buk Bijelu i aerodrom Trebinje i da je isključivo tražio pozicije za sebe i svoje poslušnike, nudeći zauzvrat podaništvo na štetu Srpske, upozorio je Košarac. On je poručio da će SNSD zajedno sa koalicionim partnerima pokazati snagu i kroz posredne izbore za Dom naroda parlamenta BiH. Republika Srpska neće platiti cijenu bilo koje pozicije u Sarajevu i u tome je ključna razlika između nas i onoga što je od opozicije ostalo. Predsjednik Dodik je jasno iznio uslove pod kojima ćemo tražiti partnere u Sarajevu, a oni su prije svega poštovanje Ustava BiH, Republike Srpske i njenih ustavnih nadležnosti i institucija i deblokada strateških projekata. Ispunjavanje tih uslova je dobro ne samo za Republiku Srpsku, nego i za sve u Bosni i Hercegovini i od toga nećemo odustati, zaključio je Košarac. U Republici Srpskoj u posljednja 24 sata virus korona potvrđen je kod 10 lica od 98 testiranih, a umrla je sredovječna žena iz Laktaša, saopšteno je iz Instituta za javno zdravstvo. Virus korona potvrđen je kod 4 muškarca i 6 žena, od kojih je jedna osoba mlađe, dvije srednje i 7 osoba starije životne dobi. Srpska lista saopštila je da neće učestvovati na izborima koje je Priština raspisala za gradonačelnike 4 opštine na sjeveru Kosova i Metohije. Predsjednica privremenih institucija u Prištini raspisala je za 18. decembar vanredne izbore za gradonačelnike ove 4 opštine. Danas se navršava 13 godina od upokojenja patrijarha Srpskog Pavla. U manastiru Rakovici, povodom godišnjice upokojenja, bit će služena sveta liturgija. Patrijarh Pavle bit će upamćen kao čovjek mira i poštovanja među ljudima ma koje vjere bili. Policija u Trebinju do sutra do petka 18. novembra realizovaće akciju kontrole saobraćaja sa fokusom na korištenje bezbjednosnih pojaseva, zaštitnih kaciga i sjedalica za djecu. Policijska stanica Nevesinje će u petak 18. novembra kontrolisati vozače da li upravljaju vozilom pod dejstvom alkohola. Agrarni fond grada Trebinja sklopio je danas sa gradom Beogradom ugovor o zakupu poslovnog prostora za otvaranje Hercegovačke kuće u glavnom gradu Srbije. Direktor Trebinjskog agrarnog fonda Veselin Dutina, koji je potpisao ugovor, rekao je da je to prvi objekat Hercegovačke kuće koji će biti otvoren u Srbiji već početkom sljedeće godine. Početkom novembra navršeno je 5 godina od osnivanja javne ustanove Ekologija i bezbjednost. Služba civilne zaštite, Služba za ekologiju i Operativni centar su od osnivanja do danas realizovali brojne aktivnosti. Direktor ove javne ustanove Stevan Bekan naglasio je da, pored redovnih svakodnevnih aktivnosti, u ovih 5 godina bilo je mnogo vanrednih poput požara, olujnih udara, vjetra, virusa korona, zemljotresa, poplava, te dodao da će edukacijom zaposlenih kao i dodatnom opremom još spremnije dočekati narednu godinu. Ovih 5 godina preovladava najviše osjećanje ponosa na sve ovo što smo uradili. Kada to kaže, najviše se odnosi na poslove civilne zaštite i na poslove pomoći stanovništvu, a isto tako ne manje značajno i ova služba naša ekologije, tako da jako sam zadovoljan reakcijama svih naših službenika i načinom kako su odnosili prema svojim obavezama i na samom početku stvarno želim da se svim mojim saradnicima iskreno zahvalim za sve ono što su radili za ovih prvih 5 godina. S aspekta civilne zaštite potpuno jasno gledat ćemo da što spremnije dočekamo narednu godinu, da se malo još dodatno opremimo sa nabavkom vozila koje nam je potrebno, drona,
možda i neke opreme u vidu za spasavanje na vodi, u vidu čamaca, tako da još malo jačamo u tom smislu, ne samo naša ustanova, nego ukupno službe zaštite i spasavanja grada Trebinja, i naravno da što više radimo i na obuci ličnoj svakog službenika, da budemo što spremnije za eventualna događanja, a da se Bogu molimo da bude toga što manje. U nastavku slijede ostale vijesti iz Hercegovine. Na području Policijske uprave Trebinje 14.11. tekuće godine evidentirano je jedno krivično djelo i dvije saobraćajne nezgode. Nije bilo evidentiranih narušavanja javnog reda i mira. Policijskoj stanici Nevesinje prijavljeno je da je jedno ili više nepoznatih lica otuđilo određenu količinu cerovog drveta iz privatnog vlasništva. U toku je rad na rasvjetljavanju krivičnog djela krađa. Povodom obilježavanja krsne slave Ministarstva unutrašnjih poslova Republike Srpske Svetog Arhangela Mihajla, Policijska uprava Trebinje organizuje sutra dan otvorenih vrata za djecu iz vrtića Naša radost i Sveta Evgenija Carica Milica iz Trebinja. Izjavu za medije daće portparol Policijske uprave Trebinje Jovana Cvjetić u 10:15 ispred zgrade Policijske uprave Trebinje. Na UNESCO-voj listi nematerijalne kulturne baštine čovječanstva već u decembru bi se mogle naći dva BH kulturna dobra, i to tradicija uzgajanja konja lipicanera i Nevesinska olimpijada, a što će uveliko doprinijeti očuvanju ovih zaostavština. Naime, na sjednici Međuvladinog komiteta za očuvanje nematerijalne kulturne baštine UNESCO, koja će biti održana početkom narednog mjeseca, bit će razmatran prijedlog za uvrštenje Nevesinske olimpijade u registar najboljih praksa očuvanja, te serijska kombinacija tradicije uzgoja konja lipicanera, u koju je BiH također uključena. Opština Nevesinje je počela uređenje kompleksa novog groblja na lokalitetu Gvozd u skladu sa ranije usvojenim regulacionim planom i odlukama opštinskog parlamenta. Istovremeno, crkvena opština Nevesinje uz blagoslov vladike Dimitrija završava izgradnju parohijskog doma koji će služiti potrebama vjernika. Novo groblje, parohijski dom, kapela, parking prostor, zelene površine i drugi prateći objekti činit će jednu funkcionalnu cjelinu. Priručnik za izvođenje nastave fizičkog i zdravstvenog vaspitanja od 2. do 5. razreda osnovne škole promovisan je sinoć u čitaonici Centra za kulturu i informisanje. Nataša Vukadin, autor ovog djela, stručnoj javnosti je predstavila jedan temeljan udžbenik koji će svim nastavnicima fizičkog i zdravstvenog vaspitanja u nižim razredima moći koristiti kao univerzalan i neophodan model u izvođenju nastave. U zaostaloj utakmici 9. kola Premijer lige BiH rukometaši Hercegovine dočekuju Slobodu iz Tuzle. Susret u sportskoj dvorani Nevesinjka na programu je u srijedu 16. novembra u 19:00. Reprezentacija Srbije okupila se u kući fudbala pred put na Mundijal. Prvo lete u Bahrein, pa potom u Katar. Orlovi lete u Bahrein gdje će odigrati pripremni meč protiv reprezentacije te zemlje 18. novembra. Dan kasnije dolaze u Dohu, glavni grad Katara. Prvi duel na Mundijalu sa Brazilom je 24. novembra. Najbolji srpski teniser Novak Đoković moći će da učestvuje na otvorenom prvenstvu Australije, pošto mu je odobrena viza, otkrivaju australijski mediji, a prenosi Reuters. Đoković je trebalo da brani trofej iz 2021. godine, do čega nije došlo. Priliku za jubilarni 10. Australian Open imaće već na startu naredne sezone. Vremenska prognoza slijedi u nastavku. Oko rijeka i po kotlinama ponegdje magla, tokom dana promjenjivo oblačno uz sunčane periode i malo toplije. Slaba kiša će padati samo ponegdje na jugu. U pojedinim predjelima na sjeveru magla i niski oblaci zadržavat će se duže tokom dana uz svježije vrijeme. Krajem dana novo na oblačenje sa zapada koje u noći donosi slabu kišu. Vjetar slab i promjenjiv, na zapadu slab do umjeren jugozapadni. Maksimalna temperatura vazduha od 13 do 17 u višim predjelima i mjesta sa maglom od 9 stepeni. Sutra na oblačenje koje se premješta od zapada i juga ka istoku i donosi kišu. U prvom dijelu dana kiša će biti slaba i povremena, a poslije podne padavine jačaju prvo na jugu i zapadu, a zatim i u ostalim predjelima. Uveče i tokom noći pljuskovi na jugozapadu uz lokalno obilnije padavine. Vjetar slab i promjenjiv na krajnjem sjeveru, u ostalim predjelima slab do umjeren jugozapadni, lokalno i jak. Minimalna temperatura vazduha od 6 do 11 u višim predjelima od
3, a maksimalna od 10 na zapadu do 16 na istoku, u višim predjelima od 7 stepeni Celzijusovih. To je bilo sve u današnjem izdanju vijesti. Ostanite uz program Herceg televizije, a mi vam želimo prijatan ostatak dana.